Ovog trenutka sudija Dušan Marek iz Leskovca dao je znak za početak utakmice. 600 kola Srpković je dobro uputio loptu. Sada Jagodina u dobroj akciji. Crnijanović, šansa za Jagodinu. Velika prilika i Đorđević. I dalje prilika, šansa je za Đurovića. Šta će biti? Pave Nikolić, da li je sada i Đurović tamo i penal. Penal za fudbalera Trajković, broj 10. Kreće prema lopti Đurović, udarac je i pogodak. Gol, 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 gol! Znači, pri razvijanju veće brzine, evo Filipa Đurovića, zna on da odradi ovog, šansa je 100%. U belom dresu, sjajna lažnja Gogića, ubačena lopta, dobra prilika, šansa je i neverovatno. Kršeja, e sada Filip Đurović može, može, može do lopte, brz je Đurović, Đurović i penal je. 11 terac za Trajal, bravo Trajala, Filip Đurović i gol! Gol, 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 gol! Da se odbrani i da se igra na sigurno, ali samo malo kretanja i bit će, evo, to je to, bit će bolje. Filip Đurović, Radivojević, Radivojević je promašio. Da vidimo ovaj korner fudbalera Jagodine, ide lopta na drugu stativu, pokušaj da se ugrozi golman Bogdan Jovanović, a on u efektnom stilu interveniše.